Na sednici održanoj 17. decembra odbornici iz Skupštine opštine Aleksinac su većinom glasova usvojili budžet za narednu 2022. godinu u iznosu od oko 1.709.650.000 dinara. Od toga tekući prihodi i primanja iz budžeta su otprilike 1.470.450.000 dinara, dok su preneta sredstva iz prethodnih godina nešto više od 239.200.000 dinara. Najviše prihoda u budžetu opštine Aleksinac za sledeću godinu trebalo bi da bude od svih vrsta poreza i to 750.450.000 dinara, a najviše novca doći će od poreza na zarade u visini od 575 miliona dinara. Kada je reč o visini nenamenskih transfera iz Republike, oni su zadržani na nivou prošlogodišnjih. Od Ministarstva finansija očekuje se 498.200.000 dinara, od Ministarstva prosvete za predškolsku ustanovu Lane 19.400.000 dinara. Na rashodovnoj strani, osim uobičajenih izdvajanja za rad lokalne samouprave, obrazovanje i rade drugih službi koje moraju da postoje, planirano je i finansiranje infrastrukturnih objekata. Od tih sredstava rekonstruisat će se 1,5 km puta Subotinac-Mozgovo, ulica Tihomira Đorđevića, a bit će saniran i most na reci Moravici u ulici Ljupče Nikolić. Predlagač budžeta, predsednik opštine Dalibor Radičević, objasnio je visinu prenetih sredstava iz prošle godine, napomenuvši odbornicima da je deo problema nastao zbog toga što su se pojedini učesnici na tenderima žalili na odluke, a došlo je i do povećanja sredstava u budžetu zbog bolje naplate poreza na zarade od ranije predviđenog. Opozicioni odbornik Ivan Dimić istakao je da je nedopustivo da od 12 miliona evra koliko je opštinski godišnji budžet, 2 miliona evra budu neutrošena sredstava, imajući u vidu trenutno stanje infrastrukture. Odbornici su odobrili i povećanje naknada za korišćenje javnih površina, odnosno obavljanja delatnosti preko kioska i to od 3. do 5. zone, pa će umesto 30 dinara po metru kvadratnom cena biti 50, a u 6. i 7. zoni je cena povećana od 15 do 20 dinara. Cene u 1. i 2. zoni su ostale iste, odnosno 100 za prvu i 50 dinara za drugu zonu po kvadratnom metru.